da je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "O Ebu Hurejre, uči Kur'an i poučavaj druge ljude, jer ako te zatim je smrt, a to budeš radio, meleki će ti posjetiti kapu kao što posjećuju kapu." Istinu je rekao Boži poslanik. Naš sljedeći učač Kur'ana je Jabačić Muamer i on će nam poučiti 29. ajet sure Fetih. أعوذ بالله